Državljani Evropske unije neće moći da kupuju poljoprivredno zemljište u zoni od 10 km od državne granice. Precizirano je amandmanom na izmene zakona o poljoprivrednom zemljištu koji je usvojio Odbor Skupštine Srbije za poljoprivredu. Amandman je predložio predsjednik odbora Marijan Rističević. On je predložio i amandman koji je usvojio odbor, a kojim je predviđeno da izmene zakona stupe na snagu danom objavljivanja. Tim amandmanom se usvaja i primjena zakona od 1. septembra, kada počinje i da važi odredba sporazuma o stabilizaciji i pridruživanju Evropskoj uniji, kojim je omogućena liberalizacija prodaje poljoprivrednog zemljišta građanima Evropske unije. Izmenama i dopunama zakona o poljoprivrednom zemljištu predviđeno je da građani Evropske unije koji budu hteli da kupe zemljište 10 godina moraju da budu nastanjeni u lokalnoj samoupravi gde se zemljište nalazi, da ga najmanje 3 godine obrađuju, da imaju registrovano poljoprivredno gazdinstvo u aktivnom statusu u trajanju od najmanje 10 godina neprekidno i da u svojini imaju mašine ili alate za obradu zemlje. Građanima Evropske unije biće dozvoljeno, ako ispune sve te uslove, da kupe maksimalno 2 hektara poljoprivrednog zemljišta, dok državljani zemalja van Evropske unije i dalje neće moći da kupuju zemljište u Srbiji.